Slavija vodi sa 3:0, igra se 90. minut. Ilijev. Trobok. Evo šanse Ivić i 3:1. Evo nade za Partizan. Evo nade za Partizan. Kako stvari stoje, igrat će se produžeci. Da li će se ponoviti ona utakmica sa Sportingom? Odličan kontranapad Partizana, dobar centar šut Troboka, zakačila lopta malo Hrdličku, ali je Vladimir Ivić sjajno pratio razvoj situacije i svojim drugim golom ove sezone u Evrokupovima, prvi je postigao protiv Hamarbija u Beogradu, smanjio na 3:1 i nadajmo se omogućio Partizanu produžetak.